Povodom predstojećeg međunarodnog salona automobila u Beogradu, kompanija British Motors pripremila je specijalnu prodajnu ponudu za model marke Jaguar, koja važi od početka februara. U specijalnoj ponudi je model Jaguar E-Pace, prvi Jaguarov kompaktni SUV po ceni od 29.990 evra u dinarskoj protivvrednosti. Model u ponudi pokreće dvolitarski motor od 150 konja uparen sa manuelnim menjačem. Paket opreme uključuje navigaciju, multifunkcionalni kožni volan, Bluetooth, tempomat, LED svetla, kameru za vožnju unazad, parking senzore napred i pozadi, zatamljena stakla, 18-inčne aluminijumske naplatke i duple krajeve izduvnog sistema koji doprinose ovoj jedinstvenoj kombinaciji izgleda, agilnosti i dinamične vožnje. Model u ponudi dostupan je u crnoj, crvenoj i beloj boji, a količine su ograničene i ponuda će važiti do 31. marta. Nalazimo se u prodajno-servisnom centru British Motorsa ovde u Beogradu i razgovaramo sa Aleksandrom Graovac, koji je direktor PR-a i marketinga u ovoj kompaniji. Evo, Aleksandra, pominjemo ovu prodajnu akciju vezano za predstojeći sajam automobila u Beogradu. Pretpostavljam da je to uobičajena praksa da pred ovako velike manifestacije pripremate nešto posebno za svoje kupce. Tako je, naravno, tako i naše tržište i sajam Beogradski ima dugu tradiciju. Ovogodišnji međunarodni sajam nalaže još neke aktivnosti osim samo prodajnih. Što se tiče prodajnih, znači ova kampanja za Jaguar E-Pace za 29.990 je i krenula u februaru sa razlogom da bi naši klijenti i uopšte javnost čula za ovako jednu sjajnu i neodoljivu ponudu i da bi naši kupci mogli da imaju vremena da do sajma nas uzmu obzir i razmisle o tome, dođu posete, nas vide vozilo, testiraju. Što se tiče sajma i uopšte priprema oko sajma, pripremamo velike premijere, znači imat ćemo, tako reći, evropsku sajamsku premijeru novog Range Rovera Evoque-a, našeg najmanjeg Range Rovera, ali takođe i najpopularnijeg vozila u toj klasi, vozila koje često biraju i žene. I baš se radujemo što smo eto dobili tu priliku da se prvi put na sajmu u Evropi pojavi baš na Beogradskom sajmu. Pripremamo i neke isto tako velike premijere za Jaguar, prvi put električni Jaguar I-Pace, koji ove godine i u konkurenciji za evropski i svetski auto godine biće izložen na našem štandu.